Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su 8 krađa bicikala u Staroj Pazovi izvršenih u prethodnom periodu. Bicikli su kradeni u blizini autobuske stanice, doma zdravlja, škole i iz ulaznih stambenih zgrada, tako što su im sečene sigurnosne sajle, a zatim transportovani i prodavani na pijaci na Novom Beogradu. Protiv 53-godišnjeg muškarca osumnjičenog za krivično delo teška krađa u produženom trajanju podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Prilikom pregleda automobila marke Opel zaustavljenog na naplatnoj rampi Šimanovci, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u prsluku suvozača 23-godišnjeg BM pronašli i oduzeli oko 200 grama praškaste supstance nalik na opojnu drogu amfetamin, za koju se sumnja da je bila namenjena za preprodaju. Po nalogu nadležnog tužioca za BM i vozača 29-godišnjeg SD je određeno zadržavanje do 48 časova. Zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, oni će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Premijer Aleksandar Vučić i šef ruske diplomatije Sergej Lavrov zadovoljni su razvojem međusobnih odnosa, najavljuju još intenzivniju saradnju, a danas su poručili da su pri kraju dogovori o poseti ruskog Dmitrija Medvedeva Beogradu, što se planira za prvu polovinu naredne godine. Rusija nastavlja da gomila investicije u Srbiji i one su već dostigle 4 milijarde dolara, naveo je Lavrov, a Vučić je, zahvalivši Medvedevu što je prihvatio poziv da dođe, poručio da očekuje da tada budu potvrđeni mnogi zajednički dogovori i poslovi. Srpska pravoslavna crkva slavi danas Vavedenje, jedan od najvećih praznika posvećenih Bogorodici i njenom prvom ulasku u hram. Vavedenje se u narodu naziva i Sveta Prečista i smatra se posebno ženskim praznikom. Ovaj praznik, obeležen crvenim slovom u bogoslužbenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve kao zapovedni praznik, slavi se kao uspomena na dan kada je Bogorodica u pratnji svojih roditelja Joakima i Jane prvi put uvedena u hram Božiji. Ovo je i slava manastira Hilandar jer je prema predanju Bogorodica jedina žena koja je stupila na tlo Svete Gore na svom misionarskom putovanju po povratku iz Svete Zemlje. Hram Vavedenje Presvete Bogorodice u Golubincima također je danas obeležio ovaj veliki praznik. Nakon nedavnog završetka trotoara u Železničkoj ulici u Staroj Pazovi, mesna zajednica Stara Pazova, kao što je i najavila, počela je sa radovima na sanaciji trotoara ispred dečijeg dispanzera koji je bio u veoma lošem stanju. Radovi će biti završeni za nekoliko dana, nakon čega je zbog rasterećenja saobraćaja, odnosno uskog grla u Hurbanovoj ulici, u planu i pomeranje ograde ispred vrtića, čime će se obezbediti više parking mesta, a sljedeće godine saniraće se i ostali oštećeni trotoari u Staroj Pazovi. Danas je u Domu zdravlja u Staroj Pazovi počeo sa radom još jedan ginekolog. Doktorka Jelica Prokić preglede će obavljati ponedeljkom i petkom po rasporedu koji će biti istaknut na rasporedu na odeljenju, saopšteno je iz Doma zdravlja. Drugi roman Andrejane Dvornić, Ljudi od vode, inspirisan interesantnom istorijom manastira Dragović i sela Koljane u Dalmaciji, predstavljen je sinoć u galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova. Mlada autorka rođena u Kninu koja živi i radi u Beogradu kaže da su ljudi od vode imaginarni ljudi, ljudi koji prate neko vreme, pre svega period nakon Drugog svjetskog rata, kada je manastir Dragović kao i celo selo bio potopljen zbog izgradnje hidrocentrale. O delu su govorili Pero Solar, književnik i pesnik, i Mile Pajić, predsjednik udruženja Srpska duhovna riznica. Pored ljubitelja pisane reči, na promociji su bili prisutni i ljudi koji su kršteni u manastiru Dragović. Udruženje žena pri Skudu Janko Čmelik za predstojeći vikend priprema Mikulaški bazar. Članice udruženja i njihove gošće će se predstaviti sa svojim proizvodima, ručnim radovima, ukrasima i kolačima u susret predstojećim praznicima. Bazar će biti u prostorijama Slovačkog narodnog doma u subotu i u nedjelju od 10 do 19 časova. Hor Tilija iz Stare Pazove, koji već 14 godina radi pod rukovodstvom Ane Đurđević, priprema za sutra svoj godišnji koncert. U svom repertoaru izvešće nekoliko rukoveti, slovačke, srpske, ruske, narodne, ali i zabavne pesme. Kao gosti nastupit će mališani preškolske ustanove Poletarac sa božićnim recitacijama i tamburaši Ljubinka Lazića. Koncert počinje u 19 časova u pozorišnoj sali, ulaz je 200 dinara.
Slijedi vesti sporta. Odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi igrati protiv ekipe Kraguj Vojle Formu u okviru 8. kola Vina Štediša Super lige, a odbojkaši Jedinstva u nedjelju veliki derbi 8. kola Prve lige sa Mladim Radnikom iz Požareca. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 10. kolu u nedjelju će imati duel sa ekipom Beko u Beogradu, a u 10. kolu Prve regionalne lige Grupa Sever Stara Pazova će u derbiju Začelja dočekati sutra Kris Kros iz Pančeva. Sutra i u nedjelju se magla i niska oblačnost očekuju tokom većeg dela dana. Duvaće slab vetar promjenjivog pravca, minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 8 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.